Za podršku mladima u 2019. godini je odobreno 115.000 konvertibilnih maraka. Po osnovu subvencioniranja kamata na kredite za stambeno zbrinjavanje mladih, 45 korisnika dobit će do 3.000 maraka pojedinačno. Imali smo 71 prijavu u ovom javnom pozivu, da su 53 bile potpune. I mogu reći što se tiče ovog programa da imamo izuzetno jako zainteresovanost mladi ljudi za sufinansiranje. Ove godine je to samo 45 mladih ljudi zato što su za ovu godinu izvojeno 100.000 konvertibilnih maraka. U narednoj godini očekujemo ovo pozicija da raste i da što veći broj ljudi uvocimo u ovaj javni poziv. Preostali novac bit će raspoređen za drugi program podrške mladima, a riječ je o finansiranju i sufinansiranju 8 omladinskih udruženja koja su uredno prijavila projekte po ovom javnom pozivu. Vlada je u nastavku sjednice dala saglasnost na odluku Ministarstva za rad, socijalnu politiku i povratak Tuzlanskog kantona o doznačavanju 203.000 konvertibilnih maraka udruženju roditelja djece osoba sa autizmom URDOS-a za adaptaciju i rekonstrukciju objekta Centra za autizam Tuzla. Sporazum o načinu realizacije projekta adaptacije i rekonstrukcije objekta Centar za autizam Tuzla ranije potpisan i radovi su već počeli. Data je saglasnost i na program mjera za socijalno zbrinjavanje zaposlenika koji su u procesu stečaja, likvidacije, restrukturiranja i privatizacije preduzeća ostali ili ostaju bez posla. Radnici koji su zbrinjavani po ovom programu su lica koja su zaposlena, su bila zaposlena u privatnim društvima, koja su u većinskom državnom vlasništvu ili su bila u većinskom državnom vlasništvu, to su AIDA Tuzla, TTT Tuzla, Fortuna, Gračanca i Bosnia Wireless DDO Tuzla. Što se tiče samih finansijskih sredstava za PIO obezbijeđeno od strane Ministarstva energetike i rudarstva federalnog, a što se tiče penzijskog i invalidskog i što se tiče same nezaposlenosti obezbijedila je vlada TK. Samim ovim programom je 68 radnika data saglasnost, program saglasnost da odu u penziju. Ukupno sredstva za ovih 68 radnika kojim vlada TK obezbijedila su 82.039,63 KM-a. U nastavku su prihvaćene dvije informacije o angažiranju osoba sa visokom stručnom spremom u cilju odrađivanja pripravničkog staža, stručnog osposobljavanja bez zasnivanja radnog odnosa u Tuzlanskom kantonu, te o zapošljavanju i samozapošljavanju Roma. Na osnovu analize podataka koji smo danas na vladi usvojili, vidi se da je vlada TK najviše učestvovala u ovome i otprilike negdje oko 910.000 konvertibilnih maraka za ovaj vid zapošljavanja, to je za ovaj vid određivanja pripravničkoj dali, uglavnom se ona išla preko Ministarstva boračka pitanja. Ukupan broj koji je po ovom današnjoj informaciji odradilo pripravnički staž je 675 lica i ukupna sredstva koja su data za ovu namjenu je 1.424,086 konvertibilnih maraka. Za realizaciju programa poticaja zapošljavanja u ovoj godini vlada Tuzlanskog kantona je na ovoj sjednici odobrila 252.600 maraka. Sredstva će biti iskorištena za više programa zapošljavanja, među kojima su mladi, osobe sa posebnom rodnom osjetljivošću i sprečavanje od dugotrajne nezaposlenosti. Na sjednici je uz ostalo utvrđen nacrt programa rada vlade Tuzlanskog kantona za 2020. godinu. Materijal je radna verzija i predstavlja osnovu na osnovu koje će Skupština Tuzlanskog kantona planirati svoj rad i aktivnosti u 2020. godini. I u ovom obliku materijal sadrži planirane programske, normativne i tematske aktivnosti svih ministarstava i dinamiku njihove realizacije u idućoj godini. Thank you.